Ekipa novinske agencije SANA povodom organiziranja manifestacije u čast dana Sandžaka boravi u Švicarskoj. Tu priliku naša ekipa iskoristila za obilazak sandžačkih uspješnih privrednika i džemata u Švicarskoj. Ekipa je posjetila tri sandžačke firme u Švicarskoj, Tekstil Felge, hemijska čistiona rublja u Cirihu, čiji su vlasnici Salko i Bisera Martinović iz Novog Pazara, Top House Technik AG koja se bavi izradom i održavanjem sanitarnih poslova, grijanja i ventilacije vlasnika Senada Sejdovića iz Sjenice i Mirsada Jukića iz Bihaća i mesaru Green Mats familije Veselović iz Sjenice, jedine halal mesare u Cirihu. Tom prilikom ekipa SANA je obavila razgovor sa vlasnicima ovih firmi koji su govorili o svom dolasku, razvojnom putu svojih firmi te uopće životu Bošnjaka u Švicarskoj. Hvala, ljudi se snašli. Prve generacije, kao što je moj otac, bilo normalno teško, za nas druga generacija bilo puno lakše. Mi smo ipak došli u neki život malo sređeni, što smo morali odmah na posao. Dokle sad treća generacija, kao što su moja djeca i to, oni su normalno u ovom životu, rastu, znači ovdje su rođene. Tu, eto, borimo se da ta djeca ne asimiliraju, znači da zadrže naše, zahvaljujući tim institucijama, tim ustanovama, gledamo što više da zadrže svoje kulturu, mentalitet, svoje versko, znači da sačuvamo tu djecu da bi mogli dalje da prenesaju. Naša ekipa je potom obišla tri džemata, Sandžak u Vecikonu, Bosna Sandžak u Goldau i Nur u Ebikonu. U džematu Goldau ekipa je snimila hudbu mladog imama iz Bosne i Hercegovine Mohameda Čikarića, dok su u svim džematima razgovarali sa džematskim odborima, također o historijatu i aktivnostima koje se u džematima redovito odvijaju. Ja vama u svoje ime želim čestitati Mubarek, hajli sretne dane Sandžaka, kako vama ovdje, tako i braći muslimanima u Sandžaku. Uz ovo Allahu Dželešanu da im pomogne protiv njihovih neprijatelja koji imaju zaista veliki broj, da im Allah da pobjedu i sreću u njihovom Sandžaku. A vama poručujem, ma gdje god bili, šta god radilo u životu, nikada ne zaboravite odakle ste, ne zaboravite svoj Sandžak. Allahom svako dobro dao. Ekipa SANA danas prati turnir u malom fudbalu u prijepodnevnim časovima, a nakon toga i svečanost koja će se održati u 20 sati u organizaciji Zajednice Sandžačke dijaspore, gdje se očekuje prisustvo velikog broja Bošnjaka.